Biblioteka Vuk Karadžić i turistička organizacija Prijepolje dobili nove vršioce dužnosti direktora. Treći put za nepune tri godine ove vlasti. U Tutinu održan festival ženskog prijateljstva. Festival i za organizaciju Impuls znači kontinuitet, trajanje, neodustajanje, jednu borbu kontinuiranu, negovanje solidarnosti, prijateljstva i sestrinstva. Kako bi učinilo vidljivijom temu prava žena na nasljeđivanje i doprinjelo uspostavljanju rodne ravnopravnosti u našoj zajednici, Udruženje Forum žena Prijepolja uz podršku UN Women-a organizuje okrugli sto žene i nasljeđivanje, patrijarhalni obrasci i prava. Posjetom đaka tehničke škole smera modni krojač kompaniji Trentex počelo obeležavanje dana tekstilstva u opštini Prijepolje. Predstava Ko je ovde lud omladinske scene amaterskog pozorišta Doma kulture Prijepolje premijerno izvedena u okviru 12. festivala amaterskih pozorišta Zapadne Srbije. U utorak promenljivo vreme sa povremenom kišom, lokalno pljuskovima sa grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura 22 stepena. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Za nepune tri godine od konstituisanja ovog saziva Skupštine opštine Prijepolje, dva puta su razrešavani i imenovani vršioci dužnosti direktora turističke organizacije Prijepolje i biblioteke Vuk Karadžić. Treće razrešenje i imenovanje predloženo je na 23. sednici, tokom koje je više puta naglašavano da ovaj sistem izbora direktora nije održiv i funkcionalan. Za nove vršioce dužnosti direktora izabrani su Zvonko Mandić i Petar Vasiljević, kadrovi Srpske napredne stranke. Više puta je postavljano pitanje o statusu direktora javno-komunalnog preduzeća LIM. Smene, razrešenja, imenovanja, postavljenja obeležila su dosadašnja skupštinska zasedanja, pa se u tom duhu nastavilo i na početku 23. sednice Skupštine opštine Prijepolje. Bivšoj članici opštinskog veća Duški Bajić iz Srpske napredne stranke ponovo je verifikovan odbornički mandat, nakon što je Viši sud u Užicu usvojio žalbu Vladimira Babića na raniju odluku i vratio je na ponovno odlučivanje. Na ovom zasedanju došlo je do promene i sekretara Skupštine. Diplomirana pravnica Danijela Bujičić sela je na mesto dosadašnje sekretarke Bjanke Novović, a predsjednik opštine Drago Popadić rekao je da se na ovaj način podmlađuje struktura zaposlenih. Možda se struktura zaposlenih podmlađuje, ali su neki problemi poprilično zastareli. To se pre svega odnosi na pribavljanje prostora za potrebe javno-komunalnog preduzeća LIM u svojinu opštine Prijepolje. Mehanizacija, radionice i vozni park ovog preduzeća je od 2017. godine pod vedrim nebom u Šehovića polju. Planirana izgradnja saobraćajnice u ovom delu ubrzalo je proces za pronalaženje nove lokacije, ali prema oceni nekih odbornika sve ipak sporo, jer se o ovom problemu raspravljalo na istom mestu pre 6 meseci, kada je ova odluka vraćena na doradu zbog neadekvatne formulacije. Izbrisano je iz odluke neizgrađeno zemljište kao moguća lokacija, a prema aktuelnoj nejavni poziv moći će da se jave samo oni ponuđači koji raspolažu između ostalog sa najmanje 100 kvadratnih metara površine izgrađenih objekata sa lokacijom udaljenom od sedišta komunalnog najviše 10 km i koja mora imati pristup na javni put. Ovi uslovi odbornika Edi Bakajevića naveli su na zaključak da se već zna od koga će na javnom nadmetanju biti otkupljeno zemljište, pa je zatražio da se otvoreno kaže o kome se radi. Raspravljalo se i o odluci o izmenama i dopunama poslovanja javno-komunalnog preduzeća LIM za ovu godinu, uslovljenih sa nedostajućih 12 miliona dinara za nabavku nove cisterne za snabdevanje vodom. O novim cenama komunalnih usluga uvećanim za oko 30%, što je okarakterisano kao nepopularna tema, povela se stara priča. Najniži smo u regionu, a cene nisu menjane od 2017. godine. Možda cene usluga ne spadaju u popularne teme, ali je tema izbora direktora komunalnog preduzeća toliko popularna da se o njoj raspravlja i kad nije na dnevnom redu sednice. Prema koalicijonom sporazumu ovo mesto pripalo je Sandžačkoj demokratskoj partiji, čiji je kadar Dževad Beganović na poziciji vršioca dužnosti od decembra 2020. godine. Zakonski rokovi za imenovanje direktora su davno probijeni, a u decembru prošle godine Beganović je istekao i mandat vršioca dužnosti, te kako se čulo za skupštinskom govornicom, komunalno pravno već 5 meseci nema direktora, ali praktično tu funkciju i dalje obavlja Beganović.
Ova priča bila je uvertira u raspravu o novim smenama vršiteljki dužnosti direktora u biblioteci i turističkoj organizaciji. Na mjesto Dragane Varaklić, kadra Srpske radikalne stranke, Srpska napredna stranka dovela je turizmologa Petra Vasiljevića. Zulkefil Sadović istakao je da protiv novog kandidata nema ništa jer o njemu ništa i ne zna, dajući do znanja da u pripremljenom skupštinskom materijalu nema dovoljno podataka o predloženom kandidatu. Za Zvonka Mandića, koji je na mjestu vršioca dužnosti direktora biblioteke zamenio svoju partijsku koleginicu Mariju Svičević, učesnici u diskusiji imali su samo reči hvale. Znaju ga kao vrednog i poštenog i po uspešnom rukovođenju muzejom u Prijepolju. Predsjednik opštine Drago Popadić naglasio je da dosadašnji sistem biranja direktora nije odgovarajući i da bi na konkursima trebalo birati kvalitetne kadrove, a kojih je prema njegovim rečima sve manje u Prijepolju. Hvala ti živote, slogan je ovogodišnjeg festivala ženskog prijateljstva koji je organizovalo udruženje Impuls iz Tutina. Kao i prethodnih godina, festival je okupio veliki broj feministkinja i aktivistkinja iz regiona koje su sa ovog skupa poslale poruku solidarnosti i zajedništva. Udruženje Impuls iz Tutina je prošlog vikenda bilo centar dešavanja regionalnog ženskog pokreta. Festival ženskog prijateljstva obeležavao je 10 godina od prvog okupljanja. Festival i za organizaciju Impuls znači kontinuitet, trajanje, neodustajanje, jednu borbu kontinuiranu, negovanje solidarnosti, prijateljstva i sestrinstva. I ono što je ključno za nas je da je to jedan regionalni festival koji okuplja žene iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, iz bivših republika Jugoslavije. Festival je počeo panelom Pobjeda je ženska, u kome su izneti neki od izazova sa kojima se suočavaju žene i organizacije, a zbog kojih su feministkinje pokretale sudske postupke. Sloboda i ljudska prava se otimaju, za njih se borimo. Dakle, to podrazumeva pre svega izlazak iz zone komfora, to podrazumeva nekada velika odricanja lična, to podrazumeva ličnu žrtvu. Mi znamo uopšte, kada se setimo početaka feminističkog pokreta, znamo da su neke žene gubile život, da su ubijane zato što su se borile za pravo na rad, na pristojnu platu, na pristojne životne uslove. Meni se čini da je žena i dalje, naročito u našem patrijarhalnom Balkanu, nekako možda na margini, margine. Da mi s te margine nekako vrlo sporo, polako i možda ne u nekim velikim naznakama se pomičemo ka centru. Ako nemate dobrog advokata, ako nemate pristup medijima na ovaj ili onaj način, ako ne skupite medijsku pozornost, makar preko društvenih mreža, velika je verovatnoća da sistem ili neće reagovati uopšte, ili neće reagovati na pravi način. Kad kažem sistem, mislim na pravosuđe, na zaštitu koju sve žrtve, a pogotovo žene, imaju. Neke od poruka koje su se čule su da je važno da žene budu zajedno, da promovišu žensko stvaralaštvo i da se solidarno bore za svoje ciljeve, a festival u Tutinu im upravo to omogućava. Impuls Tutin je za mene jedno, kažu ono nekim savremenim jezikom, primjer dobre prakse kako se žene organizuju u jednoj maloj sredini. Pre svega ovaj festival 10 godina jača naše sestrinstvo. Jača je našu snagu, naš optimizam, našu nadu da će sutra biti mnogo bolje za svaku ženu. Festival je okupio oko 50 žena, aktivistkinja, feministkinja iz zemlje i regiona. Hvala ti živote upravo na tome, na posvećenosti, na solidarnosti, na prijateljicama sa kojima mi negujemo solidarnost i žensku povezanost. Mislim, to je to. Mi pravimo zajedničke prostore slobode i poverenja. U okviru festivala Dečji centar iz Zaječara je izveo predstavu Nisam prijavila, a predstavljene su knjige i filmovi održane kreativne radionice. Sve feministkinje i aktivistkinje iz Tutina su ponele duh zajedništva i solidarnosti koji će ih držati do novog druženja za godinu dana. Udruženje Forum žena Prijepolja uz podršku Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u Srbiji organizuje okrugli sto žene i nasljeđivanje, patrijarhalni obrasci i prava u utorak 30. maja u Prijepolju. Cilj ovog događaja je da se okupe relevantne institucije i učesnici u ostavinskom postupku kako bi doprineli promjeni svijesti i patrijarhalnih obrazaca pri nasljeđivanju i predstavili preporuke za unapređivanje položaja žena u ovoj oblasti.
Kroz projekat Žene i nasleđivanje, patrijarhalni obrasci i prava, više od 200 žena iz Zlatiborskog okruga je na seminarima i sastancima imalo priliku da se upozna sa svojim naslednim imovinskim pravima i mogućnostima. 40 žena dobilo je pravnu pomoć i savete koji se tiču prava na nasleđivanje i raspolaganje imovinom. Iskustva i lični primjeri žena koje su učestvovale u projektu ukazale su nam na kompleksnost ove teme, ali i važnost da se o njoj dalje i više razgovara. Okrugli sto je prilika da se ovoj temi razgovara sa svim relevantnim institucijama, učesnicima i donosiocima odluka u procesu nasleđivanja. Okruglom stolu će prisustvovati poverenica za ravnopravnost Republike Srbije Brankica Janković, predstavnice Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost, Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u Srbiji UN Women, Javnobeležničke komore Srbije, Javnobeležničkih kancelarija, osnovnih sudova iz Prijepolja i Užica, NVO sektora i lokalnih samouprava i javnih institucija Zlatiborskog okruga. Obeležavanje dana tekstilstva u opštini Prijepolje počelo je posetom učenika i učenica tehničke škole drugog i trećeg razreda smera modni krojač kompaniji Trentex. Letnja praksa, stipendiranje i zaposlenje su ponuđene opcije koje đaci imaju na raspolaganju u najvećoj tekstilnoj kompaniji u opštini Prijepolje. Đaci drugog i trećeg razreda smera modni krojač koji nastavu pohađaju po dualnom obrazovanju posetili su Trentex kako bi se upoznali sa mogućnostima koje ova kompanija nudi. Obišli su proizvodne pogone i upoznali se sa procesom rada. Pa ovo je nastavak saradnje sa tehničkom školom na obrazovnom profilu modni krojač. Kao što znate, mi smo krenuli već 2016-17. godine u tu priču i u tom periodu smo i zaposlili par učenika, stipendirali, tako da ove godine znači imamo drugi i treći razred, pa smo razgovarali sa predstavnicima škole da ponudimo ovim učenicima letnju praksu. To je nešto novo što bi njih dalje zainteresovalo da nastave školovanje i da dođu da rade, a učenicima trećeg razreda završnog da ponudimo dalje školovanje, stipendiju i mogućnost zaposlenja. Ova kompanija u Prijepolju zapošljava oko 400 radnika i radnica i postoji stalna potreba za dodatnom kvalifikovanom radnom snagom. Među đacima ima zainteresovanih za letnju praksu, ali i za dalje profesionalno usavršavanje. Zadovoljna sam uslovima, zadovoljna sam sa svim. Pronalazim se tu i planirala sam prvo neku višu školu vezano za ovo, pa možda tek onda posle toga. Pa ja sam za ove 3 godine naučila da krojim, da šijem. Također kupila sam i sebi mašinu i mislim i hoću da počnem samostalno da radim. A već sam u stvari počela ponešto. Pa svidjelo mi se ovde što su nam oni ponudili ovo isto. Mogla bi da dođem ovde kod njih na još neku praksu da se još više obučim. Iskreno sve mi se sviđa, sve je dobro. Čak imamo i poziv da odradimo sezonu kako bi još bolje se upoznali sa radom, sa mašinama i dobro je. Ja sam ta jedna učenica koja je zainteresovana da počne da odradi tu sezonu. Tehnička škola ove godine promoviše upis đaka na 4. stepen tekstilne struke po dualnom sistemu obrazovanja. Pa danas smo iskoristili posetu firmi Trentex da učenike drugog i trećeg razreda informišemo znači o mogućnostima, naročito za drugi razred te letnje prakse, a za učenike trećeg razreda i da se zaposlenje. Ujedno je ovo nedelja Dani tekstila kad mi započinjemo našu promociju, jer od ove godine školske 23/24 dobili smo zanimanje na 4. stepenu, što do sad je bio modni krojač, i sva ova priča je bila za dual na 3. stepenu. Sad se nadamo da ćemo dobiti bolje još učenike koji su zainteresovani za tekstil i uspeti da upišemo tehničara modelara odeće. U okviru Dana tekstilstva planiran je seminar pod nazivom Trendovi u tekstilnoj industriji, modna revija učenika i učenica tehničke škole, koja će se održati u četvrtak 1. juna u Domu kulture Prijepolje, i okrugli sto na temu unapređenja tekstilne industrije u opštini Prijepolje. Predstava Ko je ovde lud? Omladinske scene amaterskog pozorišta Doma kulture Prijepolje premijerno je izvedena u okviru 12. festivala amaterskih pozorišta Zapadne Srbije. Šestočlana glumačka postava je pobrala aplauze publike, a ovo je, uz dečiju predstavu Kraljevski festival, bila najposećenija predstava na festivalu.
Druga sezona saradnje Doma kulture Prijepolje sa rediteljem i omladinskim radnikom Urošem Mladenovićem krunisana je sa dve predstave. Kraljevski festival dečije scene, koja je revijalno izvedena na početku 12. festivala amaterskih pozorišta Zapadne Srbije, i Ko je ovde lud, omladinske scene, koja je premijerno izvedena u 10. noći festivala. I ovoga puta publika se odazvala u velikom broju, a mladi glumci i glumice su pobrali mnoštvo aplauza. Osim publike, nastupom je zadovoljan i reditelj i izvođači, od kojih je većina nastupala i u prošlogodišnjoj predstavi Peron za sutra. Prezadovoljan sam, ali nešto ovde kad smo imali premijeru i Kraljevskog festivala, nekako sam shvatio da kad toliko energije i vremena uložite, da je baš nekako glupo biti nezadovoljan. Ima tih reditelja koji su nekako strogi, a ja u stvari, kako s 3 meseca kad doživimo ovo, stvarno mogu samo da budem zadovoljan i zahvalan da su uopšte uradili sve ono što smo se dogovorili. Iznijeli smo najbolje što smo mogli, iz ove predstave stoji 3 meseca napornog rada. Komentari publike, ovo što smo do sada čuli, su fenomenalni, svi su oduševljeni. Odavno nisu gledali bolju predstavu, bar tako kažu. Da li zbog nas, da li je stvarno tako, to ne znam. Lično sam zadovoljna, iskreno. Nekako mislim, barem komentare koje sam do sada čula, uglavnom su svi bili pozitivni. Svidela im se naša energija, naša dikcija, uopšteno to ponašanje na sceni. I iskreno moram da kažem da sam ja prezadovoljna. Prva mi je godina, nikad ranije nisam imala nekog iskustva što se glume tiče, tako da mislim da smo uspešno odradili ovaj zadatak. Kao i svaka premijera, to očekujem uvek sa tremom i tako to, ali publika je veoma dobro odreagovala, mi smo ovo spremili i bili smo mnogo uzbuđeni, naravno. Ovo je mnogo drugačija predstava i mnogo smo teže zadatke imali nego prvi put, ali uz dobru ekipu i reditelja ništa nije teško. Predstava je izvedena u takmičarskom delu festivala i mladi iz Prijepolja ravnopravno će sa starijim i iskusnijim glumcima i glumicama učestvovati u nadmetanju za najbolju amatersku predstavu iz Zapadne Srbije, koja će nastupiti na Republičkom festivalu amaterskih pozorišta Srbije. Kad vidimo da smo u tom nekom rangu sa starijima, to je za nas samo motivacija neka koja nas gura da budemo još bolji, najbolji što možemo da budemo. E sad, to je pitanje iskustva i svega, ali mi smo se potrudili da budemo, da impariramo negde. Pa iskreno, bilo je izazovno. Bilo je nekako napeto, jer ipak svi su dosta stari i iskusniji od nas, ali nekako to za nas nije bilo nešto. Nismo od početka mislili da ćemo biti nešto loši. Samo nam je to bio neki povod da mi krenemo mnogo bolje, da mnogo više radimo. I nekako mislim da smo uspjeli nekako otprilike u našem cilju. Naravno da je veći pritisak na nama, mi smo tu najmlađi, ali mislim da smo dostojno izdržali ovaj pritisak i da možemo da se takmičimo i sa starijima. Pa meni je drago što oni nastupaju na ovom festivalu, iako ovo nije festival za njih, znači nije jedan od omladinskih festivala, ali oni ravnopravno odlukom Doma kulture učestvuju kao amaterska trupa i naravno Doma kulture i ravnopravni su sa svim učesnicima koji su i po više i po 20 godina na sceni, na primjer. Tako da mislim da za njih je to super iskustvo i što su u takmičarskom programu. Naravno, ovo je premijera, mislim da će verovatno biti još uigraniji, ali mislim da je za njih važno da osjeti tu neku festivalsku atmosferu i naravno da je najveće interesovanje za njih. I meni je drago da evo i prošle godine i ove imamo 20 plus dece i mladi koji su tu stalno u Domu kulture gotovo svakog dana. Razlika od prošle godine meni velika, oni su po meni jako, jako mnogo napredovali. Njih petoro je iz prošlogodišnje ekipe, Teodora je samo ove godine i ravnopravno, naravno, učestvuje sa njima, tako da ja stvarno po njima vidim neki napredak. Dom kulture je energiju prethodnih godina posebno usmerio na decu i mlade, kaže direktorka doma Admira Hamidović, a tako će se nastaviti i dalje, jer se već vide rezultati i u radu pozorišta i u publici. Sve je više mladih koji posećuju Dom kulture. Mi smo, na primjer, tokom protekle godine u ovaj projekat sa omladinskom scenom krenuli više kao eksperiment, jer nismo znali što da očekujemo, a u međuvremenu smo otkrili da mladi zaista ovo trebaju i ovo žele i da se zaista pokazalo da je ovo jedan dobar korak u našem radu. Nakon premijere vođen je razgovor o predstavi, a svoje mišljenje, savete i kritike izneo je selektor festivala Vladimir Putnik. Tom prilikom direktorka Doma kulture uručila je poklon reditelju Urošu Mladenoviću za dosadašnji rad sa dečijim i omladinskim ansamblom amaterskog pozorišta Doma, a rođendanski poklon je dobio i selektor Putnik.
Festival se nastavlja u ponedeljak 29. maja predstavom gospođa ministarka teatra Inat i udruženja Prkos iz Užica, poslednjom u takmičarskom delu. Najbolja predstava i pojedinci bit će proglašeni na završnoj večeri u sredu 31. maja, kada će revijalno biti izvedena predstava Terapija regionalnog pozorišta iz Novog Pazara. Fudbaleri Polimlja su u 24. kolu zapadno-moravske zone na domaćem terenu savladali Lazaricu iz Prilipca sa 5-2 golovima Martinovića, Bjelića, Vujaševića, Rovčanina i Račića. Dva kola pre kraja prvenstva Polimlje je na 7. mjestu i u narednom kolu sastaje se sa Poletom iz Trbušana. Fudbaleri Jasena su poraženi u Brodarevu od treće plasiranog Sevojna sa 2-0. Nakon 9. vezanog poraza, Jasen ostaje na posljednjem mjestu koje ga, nakon 4 godine takmičenja u zoni, vraća u Zlatiborsku okružnu ligu. U utorak nas očekuje promjenljivo vreme sa čestom smenom sunca i oblaka koji će donositi povremenu kišu, lokalno i jake pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura bit će 22 stepena. Slično vreme zadržat će se tokom cele sedmice. Lokalno su moguće olujne nepogode praćene gradom. Dnevne temperature će se kretati u rasponu od 20 do 25 stepeni. Volim dobro u ljudima, super ponuda. Od 15. do 31. maja. Vital ulje 1 litar 189,99. Dukat jogurt 1,5 kg 500 grama gratis 149,99. Lotus deterđen za veš 9 kg 749,99. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Biblioteka Vuk Karadžić i turistička organizacija Prijepolje dobili nove vršioce dužnosti direktora, treći put za nepune 3 godine ove vlasti. U Tutinu održan festival ženskog prijateljstva. Festival i za organizaciju Impuls znači kontinuitet, trajanje, neodustajanje, jednu borbu kontinuiranu, negovanje, solidarnosti, prijateljstva i sestrinstva. Kako bi učinilo vidljivijom temu prava žena na nasljeđivanje i doprinjelo uspostavljanju rodne ravnopravnosti u našoj zajednici, Udruženje Forum žena Prijepolja uz podršku UN Women-a organizuje okrugli sto žene i nasljeđivanje, patrijarhalni obrasci i prava. Posjetom đaka tehničke škole smera Modni krojač kompaniji Trentex počelo obeležavanje dana tekstilstva u opštini Prijepolje. Predstava Ko je ovde lud omladinske scene amaterskog pozorišta Doma kulture Prijepolje premijerno izvedena u okviru 12. festivala amaterskih pozorišta Zapadne Srbije. U utorak promenljivo vreme sa povremenom kišom, lokalno pljuskovima sa grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura 22 stepena. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!